Udruženje poslovnih žena Nadežda Petrović obeležilo vredan jubilej 10 godina postojanja. Vakcinacija će početi od utorka 15. oktobra, najavljuju u Institutu za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Projekat Izazovi i mogućnosti podučavanja i učenja za 21. vek biće finansiran od Fondacije Tempus u okviru programa Erasmus+. Preko mobilne platforme u buduće će turisti na svom telefonu moći da se upoznaju sa kulturnim nasleđem užičkog kraja. Vreme sutra. Posle maglovitog jutra sunčano i toplo, u pojedinim mestima do 29 stepeni. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobroveče. Pratite nedeljno izdanje glasnika centralne informativne emisije Zapadne Srbije na programu televizije Lav Plus. Ovo su bile samo neke od tema koje su obeležile dan za nama i nedelju, a o kojima ćemo govoriti večeras. Udruženje poslovnih žena Nadežda Petrović obeležilo je vredan jubilej 10 godina postojanja i uspešnog rada. Na prigodnoj svečanosti u hotelu Livade u Preljini uručene su plakete i zahvalnice osnivačima i istaknutim članicama udruženja, predstavnicima privredne komore, poslovnih banaka i medija. Pre Čačka, poslovna udruženja preduzetnica postojala su u svega nekoliko gradova u Srbiji, a njihova iskustva bila su veoma značajna za preduzetnice okupljene u udruženju koje nosi ime velike slikarke Nadežde Petrović. Obzirom da sam jedan od inicijatora osnivanja ovog udruženja, to mi je donekle i veće zadovoljstvo što sam upravo danas ovde, a najveće mi je zadovoljstvo što danas možemo da podelim ovaj jubilej sa nama dragim ljudima i da ga zaista, da se setimo tih početaka, početnih dana i verujte da kao da je juče bilo. U današnje vreme teško je opstati uopšte na tržištu, tako da kada postojite 10 godina, da li je reč o privrednom društvu ili udruženju, to govori za sebe dovoljno i meni je izuzetna čast i zadovoljstvo što sam evo u mom mandatu predsedničkom Udruženja poslovnih žena Nadežde Petrović dočekala da slavimo 10 godina postojanja. Vlada Srbije i Privredna komora Srbije pružaju značajnu podršku razvoju ženskog preduzetništva koje ima velike potencijale, ali je još uvek nedovoljno iskorišćen resurs. Iako su uslovi poslovanja formalno izjednačeni za muškarce i žene preduzetnike, položaj žena je znatno teži jer u većini slučajeva one i dalje nemaju upisanu imovinu na svoje ime, što predstavlja veliki problem za dobijanje finansijskih sredstava, a u ruralnim predelima nema dovoljno znanja i informacija za bavljanje preduzetništvom. Zbog toga se u Privrednoj komori posebno bave ženskim preduzetništvom, a poseban akcenat je stavljen na edukaciju i umrežavanje. Prošle godine mi smo formirali na osnovu odluke parlamenta sekciju za žensko preduzetništvo i mogu vam reći, Bogu hvala, svakim danom sve nove članice nam se pridružuju. Evo i Čačanke su naše članice. Žene daju nemerljiv doprinos razvoju privrede i regiona i Srbije u celini. I zbog toga je potrebna i dragocena svaka podrška koju mogu dobiti od nadležnih državnih institucija i od Privredne komore Srbije. Žensko preduzetništvo je važno za ekonomsko, političko i društveno osnaživanje žena kako bi same uzele sudbinu svoje ruke, a dalju pomoć u tom smislu najavljuje i gradonačelnik Čačka. Ja im želim od srca da slave još mnogo jubileja, grad Čačak i uvek naravno za njih i za razne akcije koje su do sada sprovodile i koje ćemo sprovoditi zajedno u budućnosti. Povodom desetogodišnjeg jubileja uručene su plakete i zahvalnice članicama udruženja, predstavnicima privrednih komora i pojedinim medijima. Na lokaciji gde se dovršava postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na Zlatiboru dopremljen je još jedan deo opreme iz Slovenije, koja je proizvedena u Nemačkoj, Austriji i Švajcarskoj. Predstavnici hidroinženjeringa iz Ljubljane ovih dana će nadgledati ugradnju opreme i sa njenim radom upoznati zaposlene u javno-komunalnom preduzeću Vodovod Zlatibor, koji će u buduće upravljati postrojenjem i starati se o njegovom održavanju. U toku je dopremanje opreme za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na Zlatiboru, koja se trenutno nalazi u magacinu preduzeća Jedinstvo iz Užica. Pored Jedinstva, koje je jedan od izvođača radova, tu su i radnici preduzeća Beohidro iz Beograda, kao i predstavnici hidroinženeringa iz Ljubljane. Oni su došli tu da proprate svoje podizvođače koji montiraju opremu na postrojenju
Pored njih ovde se nalaze svakodnevno i radnici jedinstva iz Užica koji trenutno izvode završne radove na parternom uređenju samog postrojenja, tako da očekujemo da će u narednih nekoliko dana biti i to završeno i da ćemo moći da asfaltiramo prilaz samom postrojenju i saobraćajnice unutar postrojenja. Postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda na Zlatiboru trebalo bi da bude pušteno u probni rad do kraja ove godine, a obuka radnika za rad u postrojenju vrši se već sada njihovim upoznavanjem sa pristiglom opremom i načinom njenog funkcionisanja. Za to se staraju predstavnici slovenačke firme. Stigle su sve potopne pumpe i svi potopni mikseri koji su se predviđeni u SBR-ima, tako i u septičkom odjeljenju i u ulaznom pumpnoj stanici. Stigle su duvaljke koje su potrebne za vazduh u SBR-ima i u selektorima. Znači, stigle su i elektroormari, tom pripadajućom opremom, gruba rešetka koja je na ulaznom pumpnoj stanici i to je u stvari i dehidracija, znači stigla je centrifuga i priprema polimerne stanice. Tako da u fazonu je mišljeno i da kad se dovede da se momentalno i montira na ona mjesta koja je već moguće da se montira. Podsjećanja radi, vlada Slovenije je posredstvom svog centra za međunarodnu saradnju i razvoj donirala 1,5 milijona evra, dok je Čajetina iz svog budžeta obezbedila 3 milijona evra, mada je finansijsko učešće lokalne samouprave i veće ako se uzme u obzir troškovi za pripremne radove, izgradnju trafostanice, prilaznog puta i ostalih aktivnosti koje su prethodile samoj gradnji postrojenja. Kapacitet budućeg postrojenja odgovara ekvivalentu od 20.000 stanovnika s mogućnošću proširenja 50%. Postrojenje će ispunjavati sve evropske standarde, a njegovom realizacijom Čajetina će ispuniti još jedan bitan korak ka cilju, a to je da postane jedna od prvih ekoloških opština u Srbiji. Vakcine protiv sezonskog gripa su nabavljene i u toku je njihova distribucija širom Srbije, a vakcinacija će početi od utorka 15. oktobra, kažu u Institutu za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Prvi put ove godine obezbeđena je i četvorovalentna vakcina protiv gripa, koja obuhvata dva tipa A virusa i dva tipa B virusa. Naši građani će imati ovu najsavremeniju vakcinu, kao što je imaju i sve razvijene zemlje u svetu, rekla je za Tanjug epidemiolog u Institutu Batut Darija Kisić. Ove godine je nabavljeno 290.400 doza vakcine, čiji je proizvođač francuska kompanija Sanofi Pasteur, odnosno 50.000 doza vakcina više nego prethodne, zato što smo u prethodnoj sezoni uočili da je izuzetno velika zainteresovanost naših građana kada je u pitanju ova vakcina i vidjeli smo da je porasla svest o značaju vakcinacije, rekla je Kisić Tepavčević. Apelovala je na sve osobe koje su pod povećanim rizikom za nastanak komplikacije ukoliko dođe do infekcije, da se u narednim danima vakcinišu i navela da je potrebno 2 do 3 nedelje da se stvori imunitet koji bi organizam zaštitio od infekcije. Pravo na vakcinaciju o trošku države imaju upravo rizične grupe, kao i osobe koje se zbog prirode posla nalaze pod povećanim rizikom, a to su zaposleni u zdravstvenim ustanovama socijalne zaštite. A pripadnici Uprave saobraćajne policije MUP-a Srbije u narednom periodu vršit će pojačanu kontrolu organizovanog prevoza dece autobusima. Kako se navodi u saopštenju MUP-a Srbije, saobraćajna policija napominje da je organizator prevoza dužan da najkasnije 48 časova pre otpočinjenja prevoza obavesti nadležan organ o prevozniku, mestu i vremenu polaska, broju angažovanih autobusa i vozača, kao i o broju prijavljene dece. Od 1. septembra, odnosno od početka primjene pravilnika o načinu obavljanja organizovanog prevoza dece, provereno je ukupno 842 autobusa, od čega je 10 autobusa upućeno na vanredni tehnički pregled, a kod 4 autobusa utvrđene su nepravilnosti. Također, 2 vozača autobusa isključena su iz saobraćaja. Projekat gimnazije u Čačku, izazovi i mogućnosti podučavanja i učenja za 21. vek odobren je za finansiranje u 2020. godini. Ovaj projekat koji su predložili zaposleni najstarije škole u gradu biće finansiran od fondacije Tempus u okviru programa Erasmus+.
Od 96 škola koje su učestvovali na konkursu, projekat gimnazije Izazovi i mogućnosti podučavanja i učenja za 21. vek zauzeo je prvo mesto na rang listi. Kroz projekat zaposleni Čačanske gimnazije putovaće u Nemačku gde će se upoznati sa njihovim obrazovnim sistemom. Vrlo je bitno to horizontalno učenje, gde ćemo mi posmatranjem njihovih časova, uvidom u neka njihova dokumenta, moći da uporedimo, dakle da vidimo sličnosti i razlike njihovog gimnazijskog obrazovanja i naše škole. Ono što će doprineti, čemu će doprineti ovaj projekat takođe? Prvo je to modelovanje ponašanja. Još jedan od ciljeva vrlo značajnih koje smo postavile i koje smo, nadamo se da ćemo ga i ostvariti, jeste da podstičemo razvoj evropske dimenzije škole kroz međunarodnu saradnju. Želimo da gimnazija postane prepoznatljiva na evropskom nebu, želimo da se povežemo najpre sa školom iz Bona, a ako budemo imali upornosti i istrajnosti i dalje sa drugim školama iz Evrope. Gimnazija u Čačku ponosi se tradicijom dugom 182 godine i time da je ova ustanova jedna od tri najstarije gimnazije u Srbiji. Pored učenja na tradicionalan način, zaposleni se trude da se prilagodi modernim evropskim trendovima u cilju postizanja boljih rezultata. Nama kao školi to puno znači da i kao škola uzmemo mogućnost da radimo neke nove vidove stručnog usavršavanja i ličnog i profesionalnog razvoja, a takođe i da koleginice će dobiti priliku da steknu nova iskustva. Nosioci projekta veruju da će i druge škole otvoriti vrata promenama i mogućnostima koje pružaju međunarodni projekti. Cilj je i da se podstakne svest o značaju novih metodologija i njihovoj primjeni u svakodnevnom radu. Svi mališani od treće godine pohađaće obavezni pripremni predškolski program, najavio ministar prosvete Mladen Šarčević. Da bi ova ideja zaživala, prema grupoj proceni, država bi trebalo da obezbedi još skoro 100.000 mesta u predškolskim ustanovama. Ove godine u vrtiće, prema podacima Zavoda za statistiku, ide oko 218.567 dece, a mesta nije bilo za 6.740 zainteresovanih. Godišnje se rodi skoro 65.000 dece, pa bi samo za decu uzrasta od 3 godine pa naviše trebalo skoro 260.000 mesta. U uzrastu do 3 godine, prema sadašnjem obuhvatu u vrtiće, ide oko 50.000 mališana, pišu Novosti. Kada nova mera bude uvedena, roditelji i na selu i u gradu moraće da vode decu stariju od 3 godine u obdanište. U ministarstvu tvrde da će ovaj program od nekoliko sati dnevno biti besplatan za sve. Ako budu želeli da im deca ostanu do posle podne, roditelji će verovatno doplaćivati, piše List. Povećanje broja dece koja pohađaju vrtić u sklopu je strategije obrazovanja Srbije, kojom bi već do sledeće godine 75% mališana uzrasta od 3 do 6 godina trebalo da ide u obdaništa. Broj dece ovog uzrasta koji pohađaju vrtić je u stalnom porastu, kažu u ministarstvu. Tako je 2016-2017. Godine bio 58,9%, sledeće 61,3%, a u prošloj školskoj godini 63,5%. Na Fakultetu tehničkih nauka u okviru Evropske nedelje programiranja održano je predavanje Programski jezik kao vid komunikacije. Na ovom događaju učestvovale su učenice čačanskih srednjih škola kako bi im se skrenula pažnja na primjenu informacionih tehnologija u ekonomiji. Evropska nedelja programiranja koja se organizuje na Fakultetu tehničkih nauka namenjena je učenicima ekonomske i prehrambene ugostiteljske škole. Ideja je da se mladi obrazuju u oblasti informacionih tehnologija. Učenje programiranja i uopšte digitalna pismenost nam pomaže da shvatimo svet oko nas koji se brzo menja, da bolje razvijemo svoje veštine i sposobnosti i da istražujemo svet kroz nove ideje i da stvaramo. Jedna od ideja je kako napraviti svoju firmu posredstvom društvenih mreža i tako spojiti lično interesovanje i ostvariti finansijsku dobit. Učenice treba da spoznaju na koji način tehnologija funkcioniše i na koji način IT utiče na naše svakodnevne živote. Želimo da devojke više koriste mogućnost tehnologije, na što ćemo danas i ukazati. Ovogodišnji događaj povodi da se skrene pažnja na sve veći broj devojaka koji se bave poslovima iz oblasti IT sektora. Takođe i da se ukaže na podatak da 90% današnjih poslova zahteva kadrove koji vladaju digitalnim veštinama, uključujući i programiranje.
Ideja projekta koju podržava i Evropska komisija je da Meet & Code inicijativa promoviše događaje svih vrsta u kontekstu i u vezi sa Evropskom sednicom programiranja. Danas smo na Fakultetu tehničkih nauka u Čačku u obeležavanju ove Evropske nedelje programiranja ugostili učenice ekonomske i prehrambeno-ugostiteljske škole, a svima imamo za cilj da upravo one u svet informacionih tehnologija uključi što više devojaka, jer bez obzira šta će im sutra biti osnovno zanimanje i poziv, svakako će bilo kakav rad biti lakše uspoznavanje digitalnih veština. Organizator ovogodišnjeg Meet & Code događaja je Centar za posticanje dijaloga i tolerancije i Fakultet tehničkih nauka. Pokrovitelj je TechSoup Balkans uz posredstvo agencije Mašta iz Sarajeva. U svečanoj sali Užičke gimnazije otvorena je izložba radova Danice Jevđević u sklopu obeležavanja 180. rođendana škole. Izložba će trajati do 17. oktobra. U Narodnom muzeju Užice predstavljen je multimedijalni vodič za prezentaciju kulturnog nasleđa. Na taj način, u buduće će turisti na svom telefonu moći preko mobilne platforme da se upoznaju sa znamenitostima ovog dela Srbije. U saradnji sa Ministarstvom kulture, koje je i finansiralo ovaj projekat, a uz podršku Impol Sevala Sevojno, Narodni muzej Užice izradio je digitalni vodič kroz istoriju. Na ovoj aplikaciji, kroz jednu šetnju kroz grad, obeleženi su glavni kulturni objekti u Užicu. Od ostalog sadržaja su svi objekti koji pripadaju Narodnom muzeju Užice urađeni kroz audio vodič, kroz sve objekte. Dakle, to je jedan koristan, interesantan vodič na mobilnom pametnom telefonu koji turista može da koristi i na taj način se edukuje i upoznaje o kulturnim objektima, pravi i organizuje šetnje, ulazi u muzej, gleda i sluša muzejsku postavku jer ono mu koristi kao vodič koja priča. Aplikacija je dostupna na Google Play prodavnici, a nakon njenog preuzimanja svi sadržaji su potpuno dostupni. Ukucate samo Cultural Places je ime aplikacije i nakon preuzimanja aplikacije svi sadržaji su dostupni. Digitalni vodiči kao savremeni i moderan način predstavljanja kulturnog nasleđa olakšavaju komunikaciju sa publikom i naročito privlače mlađu populaciju. Svi smo svesni činjenice da današnje mlade generacije, ali i starije, ne mogu bez mobilnih telefona, da sve funkcioniše, ceo život je fokusiran na mobilni telefon, tako da se Ministarstvo kulture trudi da i taj prostor zauzme nekim kvalitetnim sadržajima. Mi sa interneta ne možemo da proteramo neprimerene sadržaje i one koji nisu namenjeni za edukaciju i za pravilan razvoj mlade generacije, ali možemo da im ponudimo alternativu da što većim brojem kulturnih sadržaja, sadržaja iz oblasti kulture, umetnosti i našeg nasleđa ponudimo mladim generacijama tako da imaju izbor šta će gledati i pretraživati na internetu. Aplikacija je inače besplatna. Za preuzimanje je neophodna dostupnost interneta, a nakon toga aplikacija funkcioniše i bez pristupa mreži. Pratite Glasnik, ostanite i dalje uz nas. Uskoro slede sportske vesti. Već godinama prepoznajemo jedni druge. Jer iz iste perspektive posmatramo svet. Vaše najvrednije je nama najvažnije. I razlog da život gledamo kao stalnu promenu na bolje. Generali osiguranje Srbija, deo Generali grupe. Automoto savez u Čačku, Moravska 11 i Preljina. Šlep služba, članstvo Automoto saveza Srbije. Tehnički pregled. Registracija vozila, osiguranje. Međunarodna dokumenta, zeleni karton. Prodaja delova i opreme. Servis i kompjuterska dijagnostika. Moravska 11, Čačak i Preljina. 1987, Automoto savez u Čačku. Sve na jednom mestu. Restoran, brza hrana, minimarket, perionica, pumpa. Visok kvalitet usluga. Svratite i predahnite. Pumpa Leonardo. Bulevar Oslobođenja bez broja Čačak.
nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Fudbalska reprezentacija Srbije otputovala je u Litvaniju, gde je u ponedeljak od 18 časova očekuje meč kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Izabranici Ljubiše Tumbakovića u dobrom raspoloženju čekaju duel, pošto su slavili na prijateljskoj utakmici protiv Paragvaja. Litvanija je ubedljivo na poslednjem mestu naše grupe i sve osim pobede Srbije bilo bi iznenađenje. Orlovi i dalje imaju matematičke šanse da se nađu na evropskom prvenstvu putem kvalifikacija. Međutim, mnogo je realnije da se do plasmana dođe putem Lige nacija. A u 19 sati počela je utakmica između košarkaškog kluba Dinamik VIP P i Borac Čačak u okviru drugog kola košarkaške lige Srbije. Ovaj susret nosi epitet derbija u domaćoj ligi, budući da su u prošlim sezonama upravo ove ekipe bile direktni rivali u borbi za vrh tabele. Košarkaši Železničara izgubili su u drugom kolu druge lige Srbije u Pirotu od istoimene ekipe rezultatom 88-73. Izabranicima Željka Bugarčića ovo je drugi poraz u sezoni. Najefikasniji u čačanskoj ekipi bio je Predrag Panić sa 21 poena. Vrlo dobar bio je i Miloje Šušić, koji je ostvario double-double učinak 14 poena i 12 skokova. Sponzor vremenske prognoze. Triglavo putno osiguranje sa 20% popusta za online kupovinu. U Srbiji će sutra posle jutarnje magle po kotlinama, dolinama, reka i visoravnima biti sunčano i toplo, a najviša dnevna temperatura će biti od 25 do 29 stepeni Celzijusa. U Srbiji će narednih 7 dana biti sunčano i toplo, do sredine sedmice sa maksimalnom temperaturom od 24 do 29 stepeni. U ponedeljak sunčano i vrlo toplo za ovo doba godine, vetar slab istočni i severoistočni, pritisak iznad normale, jutarnja temperatura od 6 do 9 stepeni, a maksimalno od 26 do 28, na Zlatiboru i Tari oko 23 stepena. Toplo vreme potrajeće veći deo iduće sedmice, s tim što će temperature imati tendenciju postepenog opadanja od srede četvrtka. I još jednom da se podsjetimo najvažnijih tema dana. Udruženje poslovnih žena Nadežda Petrović obeležilo vredan jubilej 10 godina postojanja. Vakcinacija će početi od utorka 15. oktobra, najavljuju u Institutu za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut. Projekat Izazovi i mogućnosti podučavanja i učenja za 21. vek biće finansiran od Fondacije Tempus u okviru programa Erasmus+. Preko mobilne platforme u buduće će turisti na svom telefonu moći da se upoznaju sa kulturnim nasleđem užičkog kraja. Vreme sutra, posle maglovitog jutra sunčano i toplo, u pojedinim mestima do 29 stepeni. Podsećamo vas da u 21 sat možete pogledati emisiju Dvogled zapadne Srbije. Ove nedelje emisiju pripremila koleginica Nataša Lučić. Pratili ste još jedno izdanje glasnika centralne informativne emisije. Više informacije možete pročitati na našem sajtu tvlav.rs i portalu infopres.rs. Želimo vam prijatno veče.